Ono što najviše interesuje naše sugrađane, a tiče se oblasti vanprivrednih djelatnosti, jeste to da je na današnjoj sednici opštinskog veća, a na predlog predškolske ustanove, usvojena nova ekonomska cena boravka po detetu u vrtiću. Naime, krajem prošle godine je Ministarstvo prosvjete donelo novi pravilnik kojim se izračunava ekonomska cena. Predškolska ustanova je, radeći po tom pravilniku, došla do cifre od 15.720 dinara po detetu. Ta cena je danas opštinsko već usvojena, to znači da će roditelji plaćati 20% od ekonomske cene. Iznos koji će plaćati je 3.144 dinara. U vezi sa tim, na sutrašnjoj skupštini opštine Pirot će da se usvoji odluka o finansiranju boravka djece u predškolskoj ustanovi, gde je upravo predviđena takva jedna odredba da svi roditelji na teritoriji opštine Pirot plaćaju jednu cenu u iznosu od 20% od ekonomske cene. Imamo sada i povećanje i smanjenje. Mi smo do sada imali regresne skale, pa su jedni roditelji plaćali manje od tog iznosa 3.144 dinara, a jedna grupa roditelja sa većim prihodima je plaćala više od toga. Sada, na osnovu uputstva ministarstva, da je jedino zakonito plaćanje 20% od ekonomske cene, svi roditelji koji imaju djecu u predškolskoj ustanovi će plaćati isti iznos.